da li je i vaš bebac super heroj? Super bebac originalna Pavlovićeva mast s ponosom vam predstavlja tradicionalnu manifestaciju i discipline. Bal pod maskama, super poligon i trka puževa. A ove godine biramo i zaštitna lica originalne Pavlovićeve masti. Prijave na 011-3066-369. Super bebac originalna Pavlovićeva mast. Zabava, takmičenje, fotografisanje i nagrade za celu porodicu.